Tokom ledenih dana trošimo struju više nego ikada. Vazduh nam je zagađen i dalje masovno trošimo fosilna goriva. Ta energetska efikasnost o kojoj svi pričaju, a malo koje sprovodi, važnija je nego ikada i da li je jeftina, pogotovo za građane i društvo naših ekonomskih mogućnosti. I dalje bacamo mnogo toplote i energije, što zbog stare i loše gradnje, što zbog slabe ili nikakve izolacije. Jeftina goriva više ne postoje. Država Srbija ponovo najavljuje pomoć za poboljšanje te situacije, jer promene traže ulaganja. A kakva i ko će da ih plati, pojašnjava Đuro Svilar. Prethodne tri godine država je kroz subvencije pomogla 20.000 domaćinstava da zamene fasadu, stolariju, krov, da ugrade nove kotlove ili stave solarne panele. Cilj je da u naredne četiri godine još 50.000 domaćinstava postane energetski efikasno. Danas u Privrednoj komori Srbije pozivaju lokalne samouprave i građane da učestvuju u projektu Manji računi, veći komfor, čistiji vazduh. Ono što je svima nama cilj zajednički jeste da merama energetske efikasnosti do 2030. potrošnje neke finalne energije smanjimo za oko 10%, što je poređenja radi više od godišnje proizvodnje električne energije u termoelektrani TENT. Srbija trenutno troši 3,5 puta više energije u odnosu na evropski prosek da proizvede istu jedinicu bruto domaćeg proizvoda. Stambene zgrade jesu svuda u Evropi veliki potrošač energije, tako su i u Srbiji, gde trenutno troše oko 1/3 naše ukupne potrošnje energije. Kroz ovaj projekat je cilj da saniramo više od 500 stambenih zgrada, površine oko 1.000.000 kvadratnih metara, a ukupna vrednost projekta je 64,5 miliona evra. Toliko vredi zajam države kod Svetske banke i USAID-a. Izrada kompletne dokumentacije, elaborati i neophodne studije biće finansirani iz donacije kao i 50% investicije. Preostalih 50% investicije građani će otplaćivati od ušteda koje se ostvare u grejanju, tako da će godišnji računi za grejanje ostati isti ili pak neznatno uvećani u odnosu na sadašnje, znači jednostavno ne bi trebao da se oseti taj trošak, to nam i jeste cilj, a da opet dođemo do željenih rezultata. Loši rezultati energetske efikasnosti u Srbiji nisu slučajnost. Jedan od pokazatelja je i činjenica da od 59 toplana, 45 još nije u potpunosti prešlo na naplatu po potrošnji i dalje se plaća po kvadratu. Jedna od ključnih motivacija ovog projekta je upravo da pomognemo svim sistemima da pređu na naplatu po potrošnji, tako što ćemo se prvo fokusirati na zgrade sa najvećom potrošnjom, rešiti, jer ukoliko bi prešli na naplatu po potrošnji tim zgradama, moglo bi da se desi da se zgrade isključuju, da se pojedini stanovi isključuju, da prelaze na ugalj, drva, zagađujući elemente, koriste električnu energiju, nikom to nije u interesu. Znači, prava stvar je upravo ovo što radi ovaj projekat, paralelno se radi na energetskoj sanaciji najgorih objekata i oni se prebacuju na naplatu po potrošnji. A brojke pokazuju da trošimo struju više nego ikad na svim nivoima. Vazduh nam nikad nije bio zagađeniji, nema nade da ćemo se grejati na čistije gorivo u skorije vreme, a jeftinog goriva nema. I Dušan Bajatović najavljuje rekordnu potrošnju gasa. Meni je veća bojazan i veći problem ta najava Vlade Republike Srbije i državnih činovnika da mi planiramo povećanje uvoza prirodnog gasa i povećanju zavisnosti energenta kojeg nemamo. Cela Evropska unija smanjuje potrošnju prirodnog gasa ne samo zbog ruske agresije na Ukrajinu, nego i zbog sopstvenog povećanja efikasnosti, energetske efikasnosti. Niska cena prirodnog gasa uvek sa sobom nosi i političke konsekvence, političke dogovore, a znamo da se prirodni gas ovde uvozi uglavnom iz država gde ne vladaju baš sjajne demokratske vrednosti. Demokratski bi bilo i da znamo zašto država uzima strane zajmove za energetsku efikasnost kada svako od nas preko računa za struju plaća i za tu stavku. Gde taj novac i do kog procenta ta izdvajanja odlaze stvarno u tu svrhu, to je naravno pitanje. Bilo kakva demagogija tipa da ćemo da možemo da jedan segment društva, u ovom slučaju elektroenergetiku, da unapredimo bez rada na drugim poljima u društvu, je utopija. A ako se osvrnemo na istraživanje Sarajevskog centra za održivu energetsku tranziciju, sprovedeno od januara do septembra 2023. u našem regionu utopija je i postojeća politika mere i instrumenti podrške Evropske unije.
Zato je, kako tvrde stručnjaci, potrebno da Evropska energetska zajednica obezbedi početna sredstva za dekarbonizaciju termoenergetskog sektora u zemljama Zapadnog Balkana, koje su spremne da se obavežu na prestanak korišćenja uglja. Đuro Svilar, Televizija Nova.